Cilj svakog školovanja jeste praktična primjena znanja. Saradnja Staropazovačke tehničke škole i fabrike Straight Nova je tako i orijentisana. Nakon razgovora i najava uvođenja dualnog obrazovanja, usledila je obuka radnika i šefova smena ove fabrike od strane profesora tehničke škole. Dogovorili smo se sa njima da njihovim radnicima, odnosno reglerima i šefovima smena, produbimo znanja koja oni imaju. Doduše, radi se i o zaposlenim licima koja nisu sve mašinske struke, a rade u fabrici koja je isključivo mašinska i nedostaju im termini iz tipa iz oblasti mašinstva, tako da mi smo već održali sa dve grupe izvesna predavanja, tako da smo uočili šta je ono što njima nedostaje i korigujemo svaki dan, pričamo im ono, znači upoznajemo ih sa onim stvarima koje trebaju. Cilj takve jedne saradnje je da se njima u proizvodnji ne prave greške, da tako kažem, iz nehata, iz neznanja, iz, zbog toga što neko ne može da reaguje kao mašinac, kao obučeni radnik u toj oblasti koje radi. Partnerski odnos škole i fabrike na bazi zajedničkih interesa imaće za rezultat kasnije mogućnost da đaci deo prakse provedu u ovoj fabrici kako bi po završetku školovanja bili spremni za posao. Ne može se posle srednje škole početi u nekoj novoj firmi u kojoj prvi put ulaziš, a ovako ako si već tamo bio, već se upoznao sa procesom proizvodnje, već mi ovde doradili neke stvari koje su potrebne njima, taj njim je radnik odmah upotrebljiv, može da ide na proizvodnju i da kvalitetno radi.